Ljubitelji sporta, dobrodošli u drugo izdanje sportskog pregleda koji priprema ekipa Zlatibor Presa iz sportskog centra Čajetina o dešavanjima u sportu opštine Čajetina. Odbojkašice Zlatibora su u prethodnih 7 dana obeležile 2 pobede. Najpre su u sredu, na dan kada smo objavili prvu epizodu sportskog pregleda, u ovoj dvorani savladale ekipu Sterije rezultatom 3-0. 3 dana kasnije pobedile su i ekipu Ivanjice, također bez izgubljenog seta na gostovanju. U subotu će odigrati još jedan meč na domaćem terenu protiv ekipe Tenta 2 u subotu od 20 časova u ovoj dvorani. Dobru formu i osvojene bodove iz derbija sa Vranjem čajetinske odbojkašice su potvrdile protiv Sterije. Ekipa Stanka Brašanca nije dozvolila Beograđankama da se razigraju i došle su do pobjede po setovima 25-11, 25-22 i 25-17. Zlatibor je sada u grupi od 4 tima koji imaju učinak od 7 pobjeda i jednog poraza i dele prvo mesto, dok je Sterija doživjela 4. poraz. Mislim da smo odigrali onda kad je bilo kriza, kad je bilo najpotrebnije, tad smo bili najbolji i zato smo i dobili. A za razliku od nas, mlada, perspektivna, neiskusna ekipa, Sterije, to su devojke 2002. 3. 4. 5. Je napravila greške koje su od njih, nažalost, i očekivali u tim prelomnim trenucima utakmice. Sve igračice domaćeg tima koje su u sredu nastupile protiv Sterije su dale svoj doprinos, a ponovo je odlično funkcionisala odbrana, kako na mreži, tako i u polju. Nije bilo potrebe za mnogo izmjena, a završni poen postigla je mlada Lena Gavović na svom debiju. Prije svega želim da čestitam svojoj ekipi. Utakmicu smo dobili, rezultatski je izgledalo lako, ali ne baš i tako u terenu. Još osjećam umor od prethodne utakmice od derbija i šta da kažem, idemo dalje. Očekuje nas u subotu utakmica protiv Ivanjice gdje se nadamo 3 boda. Ekipa je kao jedno, svi smo jedni za drugo. To je nešto složili smo što ove godine dobro funkcioniše i mislim da je to presudilo u nekim bitnim utakmicama i u bitnim momentima koje smo dobili u našu korist. Ovo je bila 5. uzastopna pobjeda za Zlatibor koji čini liderski kvartet sa Valjevom, Leskovcem 98 i Vranjem, ali svi učesnici lige ističu da se nijedna ekipa ne sme podceniti. Čajetinke će imati dobru priliku da poboljšaju skor u subotu 11. decembra na gostovanju ekipi Ivanjice, koja nema nijednu pobedu u prvih 8 kola. Košarkaši Zlatibora trenutno su u Sarajevu, gde igraju treći turnir ABA 2 lige u ovoj sezoni. Prethodno su u nedjelju u 14. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ubedljivo savladali OKK Beograd i tako su i dalje u grupi od 5 timova koja se nalazi na liderskim pozicijama u domaćem prvenstvu. Direktno iz Beograda su otputovali u Sarajevo, gde su utorak u prvom meču izgubili od ekipe Mladosti sa 110-99 u regionalnoj ligi. Derbi sa dobro poznatim rivalom je ponovo bio zanimljiv i sa velikim brojem poena, ali Čajetinci nisu imali dovoljno rješenja u napadu, niti su uspjeli odbranom da pariraju ekipi koju su savladali u domaćem prvenstvu pre 20-ak dana. Najefikasnijim ekipi Zlatibora bio je Dušan Kutlešić sa 18 poena, LaQuinton Ross je ubacio 15, a Nemanja Protić 14 poena. Posle 5 rundi regionalnog takmičenja Zlatibor ima 2 pobjede i 3 poraza, a u Sarajevu u dvorani hotela Hills će još igrati protiv Rogaške u četvrtak od 15 časova i Pelistera u subotu od 12 časova. Poslušajmo sada izjavu trenera Zlatibora Strajina Nedovića posle utakmice protiv Mladosti.
Fudbaler sa Zlatibora Milan Jezdimirović proveo prvu polusezonu u ekipi Spartaka i Subotice i zadovoljan je svojim individualnim učinkom u svojoj drugoj uzastupnoj superligaškoj sezoni. Ekipa Zlatibora nije uspjela da se zadrži u Superligi, ali jeste prošlosezonski kapiten Milan Jezdimirović koji je letos postao član Spartaka i Subotice. Jedan od najstabilnijih klubova najjačeg ranga je prvi odlazak van Zlatiborskog okruga za 26-godišnjeg igrača. Ekipa je dobra, ima odlična, imam dosta igrača koji su igrali Zvezdi, Partizanu, inostranstvu, stvarno jedan dobar skup igrača, dobra sredina za napredovanje i za dalji tok moje karijere, naravno u dogledno vrijeme ako bi otišao negdje u inostranstvo, svakako da bi to dosta značilo. Jezdimirović je odigrao 12 utakmica za Spartak, na kojima je upisao dve asistencije do pre tri nedelje kada je povredio koleno, ali će se oporaviti do početka zimskih priprema. Subotički tim je trenutno u sredini tabele, ali se Jezdimirović nada da će na proleće ekipa imati više sreće i izboriti plasman u evropska takmičenja. Kad sam stigao u Spartak, u početku prvih par utakmica nisam bio u planu, nego tek sam bio došao i nisam mogao odmah da igram. Kasnije kad sam se dokazao, kada sam pokazao šta mogu, kako i ostao, krenuli su neki dobri rezultati. Tih prvih 4-5 kola koje sam odigrao, 4 ili smo dobili, jedno smo odigrali, nerešeno. Generalno u Spartaku odigrao sam za sad 12 utakmica, od toga 6 ili 7 pobjeda, imamo 4 nerešene i jednu utakmicu izgubljenu samo imam sa ekipom Spartaka. Bek Spartaka je jedan od bivših članova Zlatibora koji su ostali u Superligi, a za prethodnu sezonu i po igrao je protiv najboljih igrača domaćeg šampionata i nekolicinu izdvaja kao najteže za čuvanje. Izdvojio bih Đura Zeca iz TSC, nekako mi je on najnezgodniji onako igrač za čuvanje što se tiče cele ligi. Što se tiče tih nekih ostalih stvari, Zvezde i Partizana, naravno tu su Mirko Ivanić, Aleksandar Kata i u Partizanu Ricardo. Jezdimirović je uz Filipa i Đorđa Babića predstavnik čajetinskog fudbala u Superligi i njihove partije mogu da raduju lokalne ljubitelje sporta. A utorak je u ovoj dvorani održano okružno takmičenje u odbojci za učenike osnovnih škola na kojem je učestvovalo 9 ekipa u ženskoj konkurenciji i 4 ekipe u muškoj, a pobjede su odnele škole iz Nove Varoši i Bajne Bašte. Pobjedu u konkurenciji 9 ženskih ekipa odnela je ekipa osnovne škole Živko Ljujić iz Nove Varoši, savladavši u finalu ekipu škole Emilija Ostojić iz Požege, dok je treće mjesto osvojila osnovna škola Mito Igumanović iz Kosjerića. Domaćin turnira ekipa osnovne škole Dimitrije Tucović zaustavljena je u četvrtfinalu. U muškoj konkurenciji triumfovala je škola Rajak Pavićević iz Bajne Bašte ispred školaraca iz Požege, Arilja i Prijepolja. Pa naravno, nijedna pobjeda nije laka, za sve mora da se uloži neki trud i rad. Svaki protivnik se borio koliko je mogao. Evo, ove godine smo mi bili najbolji, to jest možda smo se najbolje pokazali danas, ali svako je bio sjajan na svoj način. Pa utakmica je bila vrlo teška, borile smo se i mislim na kraju uspjeli. Praksa Saveza za školski sport je da svaka opština dobije domaćinstvo nekog takmičenja u okrugu, pa je tako Čajetina posle nekoliko godina ponovo organizovala turnir u odbojci. Sve opštine Zlatiborskog okruga osim Sjenice imale su predstavnike na takmičenju u sportskom centru Čajetina. Prošle godine smo ovdje bili na fudbalu, ove godine na odbojci. Čajetina je tradicionalno dobar domaćin. Imamo malo poteškoća ove godine što imamo jednu salu na raspolaganju, pa smo i dečake i devojčice smestili danas u ovu salu u kojoj stvarno su izuzetni uslovi, pa će se malo odužiti, ali deca su izuzetno zadovoljna, domaćin se potrudio da obezbedi i užinu za sve takmičare i kvalitetne sudije, uslovi su odlični. Pobednike okružnog takmičenja očekuje učešće na međuokružnom turniru zajedno sa najboljima iz Moravičkog, Šumadijskog i Raškog okruga, odakle će prvoplasirani otići na republičko finale, a predstavnici Zlatiborskog okruga imali su uspeha posljednjih godina, naročito u atletici. Karatisti kluba Rujno nastupili su sa 15 takmičara na turniru Čačanski pobednik 2021 i osvojili su 9 medalja, jednu zlatnu, 3 srebrne i 5 bronzanih. Odličja su osvojili Jovana Aćimović, Mirjana Stanić, Isidora Pajević, Anja Milosavljević, Vanja Micić, Neda Škorić, Dragan Ćirović, Anica Radibratović i Teodora Milić.
A u dvorani sportskog centra Čajetina odigran je peti vikend Đak Sport Lige budućih šampiona. Lokalni klubovi Zlatibor i Čajetina odigrali su 9 utakmica na kojima su zabeležili 4 pobjede i 5 poraza. Petog vikenda Đak Sport Lige budućih šampiona u dvorani sportskog centra Čajetina nije odigran planiran broj mečeva jer je nekoliko ekipa bilo sprečeno da dođe zbog snežnih padavina. U subotu i nedjelju odigrano je 12 utakmica, postignuti su sljedeći rezultati. 2009. godište Zlatibor Plavi i Zlatar 5-2, Zlatibor Beli i Zlatar 3-2, 2010. godište Crnokosa Zlatibor 4-2, Crnokosa Zlatar 2-3, Zlatar Zlatibor 2-4, 2011. godište Crnokosa Čajetina 2-1, 2012. godište Bambi Sloga Bajna Bašta 1-5, Bambi Čajetina 8-1, Sloga Bajna Bašta Zlatibor 17-2, 2013. godište 0-33 Priboj, Bambi 2-0, 2014. godište 0-33 Priboj, Čajetina 6-0, Bambi Čajetina 3-4. U koordinacionom centru za ovaj deo Srbije najjači utisak petog vikenda ostavila je ekipa Sloge sa 2 ubedljive pobede. Reci mi kako si počeo da treniraš fudbal i kako si fudbal zavoleo uopšte? Zavoleo sam ga zato što to je moj omiljeni sport. Imaš li neki omiljeni igrač? Imam, Aleksandar Kataj. Za koga navijaš i šta su ti neki ciljevi u fudbalu? Navijam za Zvezdu. I cilj mi je da postanem dobar fudbaler. Reci mi, ko ti pomaže da napravi fizuru? Pomaže mi majka. Ono što je obeleže lige budućih šampiona je takozvano treće poluvreme u kojem učestvuju fudbaleri koji ređe igraju, a rezultat tog perioda se ne ubraja u konačan ishod, pa se deca bez takmičarskog opterećenja posvete čistoj čari igre. Takmičenje u Đak Sport ligi budućih šampiona nastavlja se i sljedećeg vikenda u Čajetini. To je bilo sve što smo pripremili za drugu epizodu sportskog pregleda. Vidimo se ponovo za 7 dana.